Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Počeli su radovi na rekonstrukciji škole u Golubincima. Projekat pomoći srpskim školama realizuje se na osnovu sporazuma koje je postignut između predsednika RŽD International kompanije koja radi na rekonstrukciji srpskih pruga Vladimira Ivanovića Jakunjina, kao i predsednika Srbije Tomislava Nikolića i premijera Aleksandra Vučića. U ovoj školi gorući problem je star krov, na čiju rekonstrukciju će biti stavljen akcenat radova. Trenutno se izvode radovi na demontaži starog krova, između ostalog potpuno će biti rekonstruisana fiskulturna sala, bit će zamenjen kompletan nameštaj unutar školskih prostorija, bit će renovirana i jedna učionica u kojoj će od sljedeće godine svi zainteresovani đaci moći da pohađaju ruski jezik. Radovi na rekonstrukciji Golubinačke osnovne škole bit će završeni do kraja avgusta meseca. Direktor agencije Securitas Mirsad Ćatić, čiji su zaposleni bili redari na komemoraciji u Srebrenici, izvinio se premijeru Srbije Aleksandru Vučiću zbog napada. Ćatić je u izjavi dnevnom listu Blic rekao da mu je žao zbog svega što se desilo 11. jula u Potočarima, prenosi agencija Tanjug. Žao mi je i spreman sam da uputim izvinjenje i izvinjavam se premijeru Srbije Aleksandru Vučiću i javnosti u Srbiji, pre svega kao čovek, ali i kao Bošnjak i državljanin Bosne i Hercegovine, neko koji je često u Beogradu, koji je godinama poslovno u Srbiji, u kojoj imam veliki broj prijatelja, rekao je Ćatić. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister navodi da je Srbija znatno ispred drugih u regionu po evrointegracijama, dodajući da mora da nastavi reforme i on ocenjuje da je vreme da se otvore prva poglavlja i dodaje da je očigledno da će prva poglavlja biti poglavlje 35. Ne bi bilo ni u interesu Srbije da se svih šest zemalja regiona istovremeno pridruži Evropskoj uniji, jer vi ste znatno ispred drugih zemalja, rekao je McAllister tokom drugog dana posete Beogradu. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja preporučilo je poslodavcima da za vreme trajanja visokih spoljnih temperatura iznad 36 stepenija, naročito u periodu od 11 do 16 časova, organizuju rad na otvorenom na takav način da se izbjegne obavljanje teških fizičkih poslova i izlaganje zaposlenih direktnom slučajevom zračenju. Kako ističu ministarstvu, svi poslodavci su dužni da primenjuju ovaj zakon o bezbednosti i zdravlju na radu i radnoj okolini. Isplata dečijeg i roditeljskog dodatka za jun počela je danas, saopšteno iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Kako je navedeno, isto danas počinje isplata posebne novčane naknade prema pravu po zakonu o socijalnoj zaštiti za jun 2015. godine. A u Staropazovački dom zdravlja danas je stigao novi, najsavremeniji ultrazvučni aparat. Vrhunski ultrazvučni aparat nabavljen je za potrebe ultrazvučne dijagnostike u Novoj Pazovi. Opremljen je najsavremenijom opremom, ima tri sonde i izuzetno dobru rezoluciju, rekao je za radio televiziju Stara Pazova direktor dr. Aleksandar Omerović, istakavši da će na ovom aparatu moći da se obavljaju pregledi abdomena, dojke, štitne žlezde i mekih tkiva. Ovaj aparat će od septembra meseca biti instaliran u Novoj Pazovi u kabinetu za ultrazvučnu dijagnostiku. Vrednost aparata je 2 miliona 640 hiljada dinara, kupljen je zajedničkim sredstvima opštine i Doma zdravlja. Cena poslovnog prostora koji je u svojini opštine Stara Pazova, a daje se u zakup, zavisi od zone u kojoj se nalazi, a početni iznos zakupnine na licitaciji je za prvu zonu 5 evra, za drugu zonu 4 evra, a za treću 3 evra. Od prošle godine poslovnim prostorom gazduje opštinska stambena agencija Stara Pazova, koja trenutno ima 27 zakupaca lokala, 12 više nego ranije i fakturisano oko 1 milion i 600.000 dinara koji će se sliti u opštinski budžet. Međutim, za poslovni prostor u privatnom vlasništvu na udarnim lokacijama u našoj opštini treba izdvojiti od 8 do 10 evra po kvadratu za manje lokale od 15 do 20 kvadratnih metara, a od 5 do 7 evra za veći poslovni prostor od 50 kvadrata. Za iznajmljivanje lokala na spratu cene su prilično niže, pa prostor od 20 metara kvadratnih možete zakupiti po ceni od 80 do 100 evra mesečno, a cene zakupa slične su i u Novim Banovcima i naselju Banovci Dunav. A vreme sutra sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura oko 20. maksimalna dnevna oko 35. stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.